Usvajanjem konsolidovanog izvještaja o izvršenju budžeta Republike Srpske za prvih pola godine, zakona o izmjenama i dopunama zakona o ribarstvu, tri nacrta zakona i više izvještaja, okončana je 19. redovna sjednica Narodne skupštine. Pred poslanicima su danas bila tri izvještaja, a najviše pažnje privukao je specijalni izvještaj institucije Ombudsmana za ljudska prava Bosne i Hercegovine o efikasnosti zakonskih rješenja, o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju lica sa invaliditetom u Bosni i Hercegovini. U Republici Srpskoj više od 100.000 ljudi ima neki oblik invaliditeta. Obezbjeđivanje jednakog tretmana za njih u društvu pitanje je osnovnih ljudskih i građanskih prava, a ne socijalne pomoći. Zbog toga bi koordinacija nadležnih organa u obavljanju profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja lica sa invaliditetom trebalo da bude efikasnija i kvalitetnija, istaknuto je u izvještaju. Imamo mi i svjesni smo toga da u javnim preduzećima, ustanovama, u ministarstvu, u javnoj upravi imamo dosta mjesta ili pozicija gdje mogu biti zaposlene osobe sa invaliditetom. Ja i danas plediram na rukovodioce, odgovorne ljude, da pokušaju da nađu u svojim institucijama mjesta gdje će zaposliti ove osobe. Narodni poslanici saglasni su da ovom pitanju nije posvećena odgovarajuća pažnja. Podsjećaju da je 2017. usvojena 10-godišnja strategija unapređenja društvenog položaja lica sa invaliditetom, ali da ne postoje izvještaji o njenom provođenju. Problem je, kažu, i preplitanje nadležnosti različitih nivoa vlasti u postojećim zakonskim rješenjima. Molim vas, ljudi, evo molim gospodina Mitrovića, nije mu to posao, ali sigurno znam da ima mehanizme. Da ohrabrimo one koji hoće, mogu i trebaju da pred nas donesu izmjene i dopune zakona ili nove zakone koji će tretirati ovu problematiku. Jedan od većih problema je i nepostojanje jedinstvenog registra lica sa invaliditetom. Postojanje takve baze doprinjelo bi da veći broj osoba sa invaliditetom s različitim vrstama bolesti bude obuhvaćen programima i da postoje jasni podaci o osobama sa invaliditetom u svakom trenutku. Znam da je ovo jedna od vaših preporuka i ja je u potpunosti podržavam. Kao primjer dobre prakse navedena je inicijativa kluba poslanika SNSD-a da se u budžet za narednu godinu planiraju i inicijalna sredstva za djecu koja koriste kohlearne implante, odnosno slušne aparate, kako bi se na teret Fonda zdravstvenog osiguranja nabavljali procesori neophodni za funkcionisanje tog aparata. Ta djeca ne smiju da budu u neravnopravnom položaju u odnosu na drugu djecu. I sigurno ćemo imati članove u društvu koji će sutra moći da se staraju o sebi, a ne da budu teret društvu. Na kraju zasjedanja Narodna skupština izabrala je Srđana Šuputa za vršioca dužnosti zamjenika direktora Agencije za bankarstvo Republike Srpske na period od 6 mjeseci, a za ombudsmana za djecu na prijedlog predsjednika Republike Srpske izabrana je Natalija Petrić, diplomirani pravnik iz Banja Luke.